KVS Filip je hibrid koji je zapravo nastao u Srbiji i prilagođen je gajanju uslovima naše geografske širine uz primjenu, mogli bismo da kažemo, klasične KVS filozofije. Ovo je hibrid koji svoj maksimum može da pruži u uslovima intenzivne agrotehnike na boljim parcelama. Spada u FAO grupu 510, tako da je prosto predodređen za visoke prinose. Klip ima 18 redova zrna, međutim ono što je posebno zanimljivo kod Filipa je da je klip izrazito dugačak i uvek oplođen do vrha. Masa 1000 zrna je od 250 čak do 350 grama ukoliko se primjeni maksimalna agrotehnika i džubrenje. Ovaj hibrid ima izražen stay green efekat. U njegovoj grupi zrenja to doprinosi postizanju odličnih prinosa zrna za ratare, ali i pre svega za stočare. Zanimljiva je osobina ovog hibrida da je izrazito otporan na napad Fusarium plesni. Preporučuje se skidanje kombajnom. KVS Filip se seje u nešto ređim gustinama od 68 do 75 hiljada biljaka po hektaru. U portfoliju KVS-a u grupi 500, pored hibrida Kerbanis, koji je pripadnik grupe Klima Control 3, nalaze se i dva, da kažem, novija hibrida, jedan zaista nov od ta dva, to je KVS Filip. I Orlando i Filip su potekli iz istraživačkog projekta koji je krenuo ovde u Srbiji pre nekoliko godina. Dakle, postoji selekciona stanica koja se bavi selekcijom hibrida kukuruza kasne 400 i 500 grupe. I oba ova hibrida, i Orlando i Filip, su potekli iz ove selekcije, što govori da su ovo hibridi koji su pre svega namenjeni proizvodnji u uslovima, dakle u našoj zemlji, pre svega Vojvodini i centralnoj Srbiji. Testirani su u ovim uslovima i pokazali su zaista neke dobre karakteristike i dobre osobine. KVS Filip je jedan, da kažem, onako robustniji hibrid, dakle sa tipičnim izgledom za grupu 500, sa visokim stablom, sa srednje postavljenim klipom. Klip je dosta dobro završen. Nije sklon, da kažem, bolestima koje napadaju stablo, list i klip. Dosta dobro otpušta vlagu i jednostavno proizvođači ga mogu koristiti u različitim uslovima proizvodnje, ali ja bih ga pre svega preporučio za nešto bolje uslove proizvodnje. Ovaj hibrid ne treba stavljati u, da kažem, neke uslove koji su zahtevni kada je u pitanju proizvodnja kukuruza, u smislu teških uslova, znači lošija zemljišta, lošija agrotehnika, lošiji predusev. Jednostavno, ipak gledati da ovaj hibrid stavite u neke srednje i bolje uslove, tada ćete dobiti ono što on može najbolje da da u takvim uslovima. Jednostavno, u lošim uslovima bolje koristiti neke druge hibride iz portfolija KVS, pre svega da kažemo Klima Control 3 ili neke druge koje smo spomenuli. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, ne ustručavajte se da pozovete stručnu službu KVS-a.